Dobro veče. U gradskim vijestima Radio Televizije Slobomir za vas smo danas pripremili. Već 9 godina u Bijeljini radi dnevni centar za djecu koja žive i rade na ulici ili im prijeti opasnost da okončaju kao prosjeci. 9. Međunarodni sajam turizma i gastrokulture koji organizuje turistička organizacija grada biće održan 18. i 19. maja na trgu Kralja Petra I. Karađorđevića. Povoljni vremenski uslovi tokom prethodne sedmice odgovarali su privođenju kraju sjetve proljećnih kultura. Sportsko ribolovno društvo Riba u Bijeljini je sa 300 kg mlađi šarana izvršilo poribljavanje ribolovnih voda. Restoran Žitopromet u Slobomiru. Pod najpovoljnijim uslovima povjerite nam organizaciju vaših slavlja i poslovnih prijema. Svadbe, rođendanske zabave, porodična i poslovna okupljanja. Bogat meni, kvalitetna usluga, obezbijeđen parking, a sve to po najpovoljnijim cijenama. Telefon za rezervaciju 055 231 103. Restoran Žitopromet Slobomir. Već 9 godina u Bijeljini radi dnevni centar za djecu koja žive i rade na ulici ili im prijeti opasnost da okončaju kao prosjeci. U njemu se okupljaju mališani dobi od 6 do 15 godina, a otvoren je uz pomoć Udruženja građana za promociju obrazovanja Roma Otaharin, gradske uprave i organizacije Save the Children. Na bijeljinskim ulicama svakodnevno je oko 20 romskih maloljetnika. Prosjačenjem obezbeđuju novac za sebe i svoju porodicu, a riječ je najčešće o djeci iz rasturenih ili višečlanih porodica. U dnevnom centru imaju priliku da promijene život. Ovo je samo jedan vid podrške romskoj zajednici koja je u Bijeljini najbrojnija, a procjenjuje se da trenutno na ovom području živi oko 3.500 pripadnika ove nacionalne manjine. Izvršni direktor Udruženja za obrazovanje Roma Dragan Joković kaže da usluge dnevnog centra od 2009. godine koristi više od 6.000 korisnika. U dnevnom centru se pruža nekoliko vrsta usluga, to su uglavnom takozvane socijalne usluge, jer je to socijalni program pomoći. Tu recimo djeca mogu doći svakodnevno na određene aktivnosti, zato dnevni centar radi od 9 do 6 kako bi djeca obje smjene mogla doći u dnevni centar i imamo različite aktivnosti. To su neke i zabavne, neke i aktivnosti koje su namijenjene za učenje, odnosno postizanje onoga što ne urade u školi. Imamo obrok. Svaki dan ta djeca koja, nažalost, možda kući ne mogu da imaju taj obrok, koja borave na ulici ili rade na ulici, mi njih srećemo sve u gradu, mogu doći tu i da se nahrane i da se presvuku i da se, u krajnjem slučaju, istuširaju. Imamo i tu uslugu za tu djecu i zaista je jako važno da im se na taj način malo vrati dostojanstvo u život. Joković dodaje da u dnevnom centru sa djecom rade socijalni radnik, pedagog i psiholog, angažovano je i 5 terenskih radnika i 25 volontera. Socijalno ugrožene nije dovoljno pomoći novčano. Neophodna je edukacija, pružiti im svaki vid podrške kao i obrazovanje kako bi mogli da se zaposle i izdržavaju svoje porodice. Od profesionalnog osoblja imamo pedagoge, imamo psihologe, imamo socijalne radnike koji svakodnevno vode računa o toj djeci i njihovim porodicama tako što su u kontaktu stalno sa njima, nevezano o kom se projektu radi. Konstantno se prave neki planovi za svako dijete, takozvani neki individualni planovi i za djecu i za porodice i maksimalno se zaista radi na njihovoj integraciji i inkluziji. Dragan Joković, izvršni direktor Udruženja za obrazovanje Roma, pozvao je sve ljude koji žele da pomognu socijalno ugroženom stanovništvu i pripadnicima nacionalnih manjina da se jave u dnevni centar. Pomoć ne mora biti uvijek novčanog karaktera. Veliki broj volontera koji se pridružio centru pružio je značajnu podršku te postigao ogromne uspjehe. Na području policijske uprave Bijeljina u aprilu se dogodilo 80 saobraćajnih nezgoda u kojima nije bilo poginulih. U ovom periodu na putevima u regiji dogodila se jedna saobraćajna nezgoda sa teško povrijeđenim licima i 15 nezgoda sa lakše povrijeđenim licima. U 64 saobraćajne nezgode u aprilu zabilježena je samo materijalna šteta. Najčešći uzroci bili su nepropisno izvođenje radnje sa vozilom i neprilagođena brzina uslovima i stanju na putu. 9. Međunarodni sajam turizma i gastrokulture Bijeljina Turist 2018, koji organizuje turistička organizacija grada, biće održan 18. i 19. maja na trgu Kralja Petra I. Karađorđevića.
Na preko 500 metara kvadratnih besplatnog izlagačkog prostora predstavit će se turistički potencijali Republike Srpske i zemalja regiona. Prvog dana sajma predviđeno je predstavljanje promotivnih materijala turističkih organizacija i agencija, banja i klimatskih lječilišta, ugostiteljskih objekata i proizvođača zdrave hrane. Drugi dan sajma rezervisan je za gastro ponudu. Ugostiteljski objekti i proizvođači zdrave hrane predstavit će posjetiocima svoju nacionalnu kuhinju. Sajam traje dva dana. U prvog dana otvaranje predviđeno u 12 časova najavio se gospodin Gluhaković, ministar trgovine i turizma u Vladi Republike Srpske, da nam otvori sajam, a drugog dana predviđen je kulturno-umjetnički program. Na sajmu turizma su do sad se prijavile veliki broj turističkih organizacija iz Republike Srpske, hoteli, banje, turističke organizacije iz Srbije. Tu su i učesnici koji rade ručne radove. Tokom oba sajamska dana stručni žiri u kojem će biti predstavnici turističkih organizacija izabraće najbolje izlagače u 10 kategorija. Najuspješnija turistička promocija, promocija nacionalne kuhinje, najuređeniji izlagački prostor iz oblasti turizma, ugostiteljstva i ručnih radova, najbolji promotivni materijal te najposjećeniji štand. Do sada je prijavljeno oko 70 izlagača. Uglavnom povoljni vremenski uslovi tokom prethodne sedmice odgovarali su privođenju kraju sjetve proljećnih kultura, navodi se u agrometeorološkom biltenu Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Posljednje padavine su pogodovale svim poljoprivrednim kulturama, a vlažnost površinskog sloja zemljišta se popravila, kao i zaliha vlage na dubini od 1 metra. Posijani uslovi kao i ozima pšenica i ječam imaju optimalne uslove za rast i razvoj i oni se u zavisnosti od područja nalaze u različitim fazama razvoja, od klasanja do cvjetanja. Voćarske kulture su u fazama zametanja i porasta plodova, dok je vinova loza u intenzivnom porastu i brzo će početi cvjetati. Za normalan rast i razvoj posijanih i niklih usjeva potrebno je da padne nova kiša. Toplo i sunčano vrijeme tokom prethodne sedmice povoljno uticalo na aktivnost insekata, dok su povremena kiša i pljuskovi stvorili uslovu za pojavu biljnih bolesti. Sportsko ribolovno društvo Riba u Bijeljini je sa 300 kg mlađih šarana izvršilo poribljavanje ribolovnih voda. Gradski kanal Dašnica obogaćen je sa 50 kg, a sa 250 lokalitet Švapska Ada na šljunkarama. Članovi Udruženja sportskih ribolovaca Riba Bijeljina uz pomoć brojnih aktivista u kanal Dašnica pustili su 300 kg ribe, čime su nastojali povećati riblji fond. Dašnica je ovim procesom obogaćena mlađi šarana od 50 do 100 grama, istakao je Miodrag Đukić, predsjednik upravnog odbora sportskog ribolovnog društva Riba. Sve količine obezbjeđene su od strane Bijeljinskog ribolovnog društva. Naše društvo već petu godinu zaredom vrši poribljavanje, godišnje poribljavanje. Ovaj put poribljavamo sa šaranskom mlađe veličine od 50 do 100 grama i ukupne količine od 300 kg. Poribljavanje ćemo izvršiti na dvije lokacije ovdje na gradskom kanalu Dašnica i na prostorima Švapske, takozvane Švapske Ade, to je najveće vještačko jezero, najveća, da kažem, rupa posle vađenja šljunka koja je na prostorima Semberije i tu već ima dosta ribolovaca i ovim želimo da im omogućimo da taj prostor bude još bogatiji ribom. Evo vidite, danas poribljavamo 300 kg šaranski mlađi, nadam se da ćemo u skorije vrijeme opet to malo da pojačamo i poribljavamo par mjesta na teritoriji Bijeljine. U kanalu imate dosta vrsta ribe, štuke, šarana, soma, imate škobalja, klena, ima dosta vrsta koja prolaze kroz kanal. Krupan posao obavljaju i ribočuvari sportskog ribolovnog društva Riba koji uz minimalan broj radnika i volontera pokrivaju značajnu riječnu površinu u Semberiji. U narednom periodu sve ribokradice očekuje pojačana kontrola uz upotrebu video nadzora uz napomenu da kazne za krivolov nisu zanemarljive. Mišo Rostić, ribočuvar, kaže da je ekipa svaki dan na terenu te da ovom prilikom poziva ribolovce da na vrijeme obezbijede dozvole za pecanje. Skoro svaki dan smo na terenu. Vikendom, svaki dan radnim danima, kako kad, nekad ujutru, nekad popodne, nekad ujutru i popodne. Posla ima svaki dan i još više kad bi radili i kad ne bi spavali, opet bi bilo posla i uvijek ima neko. Kad god mi mislim da smo poranili, uvijek nađemo neko već peca na vodi, tako da riba je krenula, vrijeme se popravilo, krenulo je škobanjanje na Drini, krenulo je pecanje noćnom mreni, peca se po jezerima štuka,
Šaran je još uvijek u zabrani, šaran i som, sad će i to krenuti posle 31. maja, posle zabrani, kreće i taj vid ribolova, tako da posla ima stalno idemo, stalno s kontrole. Pozivam sve ribolovce sportske koji su prošle godine vadili dozvolu da to rade i ove godine, da olakšaju i nama i sebi, i ove koji nisu vadili nikad prije dozvolu da to rade, jer time pomažu i nama da možemo bolje da radimo, a pomažu i sebi. Za sve one koji vole ribolov i žele da se ovim sportom bave na legalan način, najjednostavniji način je da se učlane u udruženje ribolovaca po cijenama u zavisnosti od ponuđenih kategorija, od 30 do 78 konvertibilnih maraka na godišnjem nivou. Kazne za krivolov iznose od 300 do 3000 konvertibilnih maraka. Pred kraj grada, servisne informacije iz Elektrobijeljine. Sutra ujutro svježije i pretežno vedro, kratkotrajna kiša i pljuskovi će se javljati tokom prije podneva. Najviša dnevna temperatura vazduha kretaće se od 19 do 25 stepeni po Celzijusu. Još jednom pogledajte najvažnije vijesti iz grada. Već 9 godina u Bijeljini radi dnevni centar za djecu koje žive i rade na ulici ili im prijeti opasnost da okončaju kao prosjeci. 9. Međunarodni sajam turizma i gastrokulture koji organizuje turistička organizacija grada biće održan 18. i 19. maja na trgu Kralja Petra I. Karađorđevića. Povoljni vremenski uslovi tokom prethodne sedmice odgovarali su privođenju kraju sjetve proljećnih kultura. Sportsko ribolovno društvo Riba u Bijeljini je sa 300 kg mlađi šarana izvršilo poribljavanje ribolovnih voda. Za zdravu ishranu i bolje napredovanje vaših životinja brine se Žitoprometova fabrika stočne hrane. Automatizovana i laboratorijski kontrolisana proizvodnja garancija su za kvalitetne, potpune i dopunske krmne smjese i premikse sa mineralima i vitaminima za vaše prasiće, piliće, ćurke, svinje, telad, junad. Da se vaše životinje hrane i rastu zdravo. Žitopromet, fabrika stočne hrane. Gradske vijesti za ovaj termin su završene. Vidimo se ponovo u 19:30.